U gradskoj opštini Palilula u Nišu juče je održan sastanak između predsednika ove opštine Bratislava Vučkovića sa predsednicima opština Doljevac, Merošin i Gadžin Han. Kako ističe predsednik Niške opštine Palilula, cilj ovog sastanka je realizacija zajedničkih projekata u više pravaca. Ta saradnja će se prvenstveno odnositi u onom pogledu kako bismo zajednički nastupili kao određenim fondovima, da li republičkim ili inostranim, kako bismo iskoristili svoje prirodne potencijale koje ovaj prostor nama nudi. Tu prvenstveno mislim na prostor planine Seličevice koja je vezivna tačka između opštine Gadžinog Hana, Doljevca i Palilule, odnosno Niša, grada Niša, zatim reku Moravu koja spaja opštinu Doljevac, pa i opštinu, ona spaja sve četiri opštine. Predsednik opštine Gadžin Han Milisav Filipović ističe da je ova saradnja veoma važna. I to povezivanje naše opštine sa opštinom Palilula, odnosno izgradnjom pristupnog puta do planine Seličevica, otvara se mogućnost za organizovanje raznoraznih manifestacija etno-seoskog lovnog turizma. Osim turizma koji je dosta interesantan za našu opštinu, obzirom da smo zdrava opština, nezagađena, ono što je isto bitno za razvoj opštine, to je poljoprivreda i ti pristupni putevi koji se grade. Motel na Oblačinskom jezeru i sportski tereni su renovirani i ovih dana se očekuje da će početi sa radom, kaže predsednik opštine Merošina Saša Jovanović. Dodaje da je turizam veoma važan za ovu opštinu. Nama je jako interesantna obala Morave, da bi imali jedan potencijalno zajednički projekat, to je deonica puta od nekih 15 km koja bi spojila opštinu Merošinu, opštinu Palilulu i opštinu Doljevac. To je krak od Mramorskog brda pored autoputa do Malošišta, što bi značilo za naše radnike koje rade u fabrici Leoni u Malošištu, to bi bila najkraća relacija. Predsednik opštine Doljevac Goran Ljubić dodaje da je izgradnja atarskih puteva koji povezuju opštine Doljevac i Palilula veoma važna. Dodaje da će se saradnja razvijati i u drugim pravcima sa opštinom Palilula.